Knjiga Isusa Navina, 12. glava. Pobeđen 31 car na obema stranama Jordana. Ovo su carevi zemlje koje pobediše sinovi Izraeljevi i čije su zemlje osvojili. Sa one strane Jordana na istoku, od potoka Arnona do planine Ermon i sve istočne ravnice, to su Sion, car Amorejski, koji je živeo u Esevonu. On je vladao Daroira, koji je na obali potoka Arnona, od sredine doline i polovinom Galada do potoka Javoka, koji je granica sa sinovima Amonovim. Na istoku mu je bila ravnica do Genisaretskog jezera i do Mrtvog mora prema Vecimotu i na jugu do podnožja Fazge. Zatim Og, car Vasanski, koji je pripadao Refaimcima. On je živeo u Astarotu i Edrajinu. Vladao je planinom Ermonom, Salhom i celim Vasanom sve do Gesurske i Mahatske granice i polovinom Galada do granice sa Sionom, carem Esevonskim. Mojsije, sluga gospodnji, i sinovi Izraeljevi pobili su ih. Tu zemlju je dao Mojsije, sluga gospodnji, u posjed plemenu Ruvimovom, plemenu Gadovom i polovini plemena Manasinog. Ovo su carevi zemlje koje su pobedili Isus sa sinovima Izraeljevim sa ove zapadne strane Jordana, od Val Gada u Livanskoj ravnici do planine Alak, koje se izdiže prema Siru. Njihovu zemlju dade Isus plemenima Izraeljevim u posjed prema njihovim delovima, po gorama, po ravnicama, po poljima, dolinama, u pustinji i u južnom kraju, zemlju Hetejsku, Amorejsku, Hananejsku, Ferezejsku, Jevejsku i Jevusejsku, car Jerihonski 1, car Gajski, kraj Vetilja 1, car Jerusalimski 1, car Hevronski 1, car Jarmutski 1, car Lahijski 1, car Jeglonski 1, car Jezerski 1, car Davirski 1, car Gaderski 1, car Oramski 1, car Aradski 1, car od Livne 1, car Odolamski 1, car Makitski 1, car Vetiljski 1, car Tafuvski 1, car Eferski 1, car Afečki 1, car Sadonski 1, car Madonski 1, car Asorski 1, car Simron Meronski 1, car Ahsavski 1, car Takaški 1, car Megidski 1, car Kedeski 1, car Jokneamski kod Karmila 1, car Dorski u Nafat Doru 1, car Goimski u Galgalu 1, car Teraski 1, ukupno 31 car.